Održana je peta radna sednica Skupštine opštine Ivanjica. Umesto 16, na dnevnom redu našlo se 17 tačaka. Usvojeni su važni predlozi, razrešeni su dosadašnji upravni i nadzorni odbori ustanova koje su povezane sa lokalnom samoupravom. Rasprava je bila konstruktivna, opozicija je imala svoje predloge, a sa druge strane vladajuća koalicija potrudila se da iznese važnost donošenja odluka kao i planova i ciljeva za budući period. Održana je peta sednica lokalnog parlamenta. Odbornici opozicije su ukazali na skupštinski materijal koji je po njima bio, kako su kazali, neadekvatan. Umesto 16 tačaka raspravljalo se o 17 jer je dnevni red dopunjen sa tačkom o razrešenju i imenovanju Upravnog i Nadzornog odbora Doma kulture. Verifikovani su mandati odbornika Dragana Zarića iz grupe građana Milomir Zorić, koji je posle podnošenja ostavke Miladina Božovića seo u skupštinsku klupu, dok je Novaka Removića, koji je postao VD direktora Centra za socijalni rad, zamenio Vladimir Radonjić sa liste Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje. Odbornicima je predstavljen plan detaljne regulacije Ivanjice i Bukovice, delovi naseljenih mesta Sveštice, Bedine Varoši, Šuma Dubrave, Prilika i Radaljeva od strane Lazara Mandića iz javnog preduzeća Urbanizam iz Kragujevca po svim planskim i pravnim osnovama. Ovaj plan je usvojen posle prezentacije sa 27 glasova odbornika. Usvojeni su i predlozi odluke o matičnim područjima na teritoriji naše opštine, kao i predlog odluke o dodeli stipendije za 5 učenika talenata i 51 studenta. U sklopu tačke koja se ticala stipendija prihvaćeni su predlozi odbornika Milorada Dramićanina, koji je predložio da opština uputi jednokratnu pomoć studentima koji nisu prošli na ovom konkursu, a ispunjavali su uslove, i Nikole Vučićevića, koji je istakao važnost nastavka studija u inostranstvu, Stefana Mojsilovića, kao i činjenicu da ovom učeniku treba pomoći od strane naše opštine kako bi to u budućem periodu bilo od interesa našoj opštini i sugrađanima. Predsednik opštine Zoran Lazović rekao je da je njegov cilj da se mladi i obrazovani ljudi koji su otišli na školovanje vrate u svoj grad i da je na njemu i njegovim saradnicima da stvore povoljan ambijent za takvu situaciju. Također je istakao i da je on bio oduvek protivnik zapošljavanja preko javnih radova i da će u budućem periodu raditi na tome da se podstiče razvoj privatnog preduzetništva. Ova dva predloga usvojena su jednoglasno. Odbornici su se malo duže zadržali kod šeste tačke koja se ticala programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za područje Ivanjičke opštine za 2016. godinu. Odbornici opozicije su rekli da ljudima na seoskom području mora da se pomogne. U tome su složni i odbornici iz vladajuće koalicije. Vidosava Milinković iz Nove Srbije kaže da do kraja godine svi građani moraju biti obavešteni o dodeli sredstava, da na svim oglasnim tablama u mesnim zajednicama mora stajati obaveštenje. Milorad Dramićanin, odbornik Demokratske stranke, rekao je da je ostao rok od 15 dana za građane, ali je i pitao da li će biti isplaćena šteta od grada koji je napravio velike probleme i prouzrokovao veliku štetu na području naše opštine. Predsednik opštine Zoran Lazović je rekao da sa svojim saradnicima obilazi teren. Još jednom je podsjetio da su po dolasku na čelne funkcije u opštini zatekli puno problema koje je trebalo rešavati i za sada im, kako to i sam kaže, polazi za rukom. Lazović je dodao da ima odličnu saradnju sa Vladom Republike Srbije i sa svakim resornim ministarstvom, a kada je reč o Ministarstvu poljoprivrede, po Lazovićevim rečima planirani budžet je 3 milijarde i 500 miliona evra, a da će se oni njegovi saradnici truditi da u budućem periodu donesu što veći broj sredstava u naš grad. Inače, planirano je da opština iz sobstvenih sredstava izdvoji 5,5 miliona dinara za poljoprivrednike i za ruralni razvoj. Razrešeni su i imenovani novi upravni nadzorni odbor i turističke organizacije Biblioteke Svetislav Ulović, Doma učenika srednjih škola predškolske ustanove Bajka, Doma kulture, kao i školskog odbora Ivanjičke gimnazije. Imenovani su novi članovi Saveta za budžet i financije kao stalnog radnog tela, a novi član Saveta za kadrovska, administrativna i mandatna pitanja umesto Novaka Removića je Biljana Kušić.